Dua u duhuli il mesjid. Dova prilikom ulaska u džamiju. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim. Bismillahi was salatu was salamu ala rasulillah. Allahumma iftah li abwab rahmatik. Sklanjam se u okrilje Allaha velikog, pred njegovo lice časno, njegovu vlast praiskonsku, pred šeitanom prokletim. U ime Allaha i spas i mir njegovu poslaniku, Allahu moj, otvori mi vrata milosti tvoje. Hadis bilježi Muslim. Dua ul khuruji min el mesjid. Dova pri izlazku iz džamije. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni es'aluka min fadlik. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. U ime Allaha, mir i spas Allahu poslaniku, Allahu moj, molim ti se da me dobrim obaspeš. Allahu moj, zaštiti me od prokletog šeitana. Hadis bilježi Ibn Mađe.